Iako je trend prethodnih godina bio da većina građana zameni novčanu kaznu zatvorskom, situacija se znatno promenila. Od 21.000 izdatih prekršajnih naloga samo je 10 lica rešilo da određeni period provede iza rešetaka. Podaci su Prekršajnog suda u Šapcu. Zamena novčanih kazni za kaznu zatvora izriče se samo kod fiksnog iznosa. Građani u velikom broju slučajeva plaćaju novčane kazne koje su im izrečene, bilo izdavanjem prekršajnog naloga, bilo u redovnom postupku. Izdato je u 2015. godini 21.000 prekršajnih naloga, od toga je 15.000 građana dobrovoljno platilo kaznu po izdatom prekršajnom nalogu u ostavljenom roku, znači od 8 dana, a 6.000 građana je odbilo da plati tu svoju izrečenu kaznu, a od tih 6.000 samo 10 lica nije htelo da plati izrečenu kaznu, već je ista zamenjena u kaznu zatvora. Zakon o prekršajima kaže da se protiv lica koje se nije odazvalo sudu o davanju iskaza može izdati opšta naredba za privođenje. Ili je u bekstvu ili na drugi način izbegava dolazak u sud. Konkretno, sud izda naredbu, običnu naredbu, da se lice od strane policije privede u sud. Policija ode kod nekog lica, to lice ili zaključa zgradu, stan, svoj stambeni objekat i policija ne može da uđe, ili u dvorište pusti psa, takođe policija ne može da uđe, pa onda sud donosi opštu naredbu za dovođenje. Ovo je naredba koja se izdaje da bi lice bilo privedeno u sud radi davanja svoje odbrane. I opšta naredba za dovođenje se izdaje samo kada su u pitanju okrivljeni. Ne pribegava se izdavanju opšte naredbe za dovođenje kada su u pitanju svedoci, znači samo okrivljeni. Poternica se izdaje ako okrivljeni ima više podnetih zahteva, a odluka o eventualnom gonjenju preduzima se i u zavisnosti od težine prekršaja. Ukoliko se niste odazvali sudu, rešili ste da krenete na put, nemojte da vas iznenadi ako budete prepoznati, pa čak i privedeni na graničnom prelazu. U situacijama zamene novčane kazne zatvorskom, ona ne može trajati kraće od 1 ni duže od 60 dana.